To su najšira prava, odnosno oblast u kojoj se podnosi najveći broj zahteva. Visinu cenzusa svakog meseca određuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije, a zakonom su propisani opšti i posebni uslovi za ostvarivanje prava na dečiji dodatak, ističe šef službe dečije zaštite Zoran Veškovac. Opšti uslovi su da se jedan od roditelja neposredno brine o deci, da je državljanin Republike Srbije, da ima prebivalište na teritoriji grada Kruševca, da ostvaruje zdravstvenu zaštitu preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i naravno da je dete na redovnom školovanju do 19. godine. Posebni uslovi podrazumevaju mesečne prihode, porodice i odgovarajući stambeni prostor, nastavlja Veškovac navodeći iznose propisanih cenzusa. Za decembar 2014. godine iznosio 8.043 dinara, to je redovni iznos, dok je uvećani iznos koji se odnosi za samohrane majke 9.651,60 dinara. Za lica koje se bave poljoprivredom, redovni iznos cenzusa je 2,83, dok je uvećani iznos 3,40 dinara. Iznos koje majke primaju na ruke, on je 2.622,28 dinara redovan iznos, odnosno uvećan iznos za samohrane majke, odnosno samohranog roditelja, 3.408,97 dinara. Prema evidenciji službe dečije zaštite grada Kruševca, broj korisnika dečijeg dodatka na godišnjem nivou iznosi oko 4.500 roditelja sa oko 7.500 dece.